Da, dodajemo Perga-Len. Stavljamo ih na probu. Da vidimo koliko su učinkovite u rano proljeće. Pogledat ćemo kako Perga-Len, perga utječe na našu košnicu. Da li potiče maticu na zaleganje. Pratit ćemo razvoj legla i napredak košnice. Matica bi trebala intenzivnije da zalježe. Vidjet ćemo kako će se pokazati. Pčele najbolje prosuđuju kvalitetu. Potreban im je mali proljetni poticaj kako bi osigurale kvalitetno leglo.